Je tu ptičica? Ti ptičica. Gdje je ptičica? Gdje je ptičica? Gdje je ptičica, Pero? Gdje je ptičica? Evo je ptičica! Pa gdje si ti? Pa je to ptičica? Pa je to ptičica? Pa je to ptičica? Pa zdravo ptičice! Pa zdravo ptičice! Zdravo Pero! Zdravo Pero! Gdje si ti? Da te ljubi ptičica. Mua. Gdje si Pero? Gdje si Pero? Gdje si Pero? Gdje si ptičice? Gdje si? Gdje si ptičice? Gdje si? Gdje si? Evo je! Pa gdje si ti ptičice? Pa gdje si ti? Pa gdje si bila? Pa gdje si bila? Pa gdje si bila? Pa kako te nije sramota? Pa gdje si bila? Pa Pera te traži. Pa Pera te traži ptičice. Pa jeste. Jeste. Jeste.